Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 37-godišnjeg RR zbog postojanja osnova sumnje da je hicem iz lovačke puške usmrtio 39-godišnjeg muškarca prilikom lova u ataru naselja Kuzmin. Uviđaj na licu mesta je izvršio nadležni tužilac u prisustvu policije. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivična dela teška dela protiv opšte sigurnosti i nezakonit lov biti doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović izjavila je da Srbija ima plan da do kraja 2021. godine bude u potpunosti pripremljena za članstvo u Evropskoj uniji. Ona je u intervjuu za Politiku istakla da je iz Brisela potreban precizniji vremenski okvir kako bi Srbija mogla da planira ne samo sopstvene aktivnosti, već i budžet. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je da je više od 2.500 zahteva dobijeno za kupovinu traktora uz subvenciju države i dodao da očekuje da će svi poljoprivredni proizvođači koji su se prijavili do oktobra dobiti novac. Za nabavku traktora koje subvencioniše država stiglo je 2.300 zahteva, a ima i oko 300 zahteva koji nisu validni, a država će gledati da i njima izađe u susret, rekao je Nedimović gostujući na RTS-u i dodao da je interesovanje veće od očekivanog. Prema njegovim rečima, oko 1.200 zahteva za subvencije države koje čine 50% cene traktora već je odobreno. Do oktobra ćemo celu priču zaokružiti, rekao je ministar i ponovio da država ima novca u unutrašnjim rezervama za sve te subvencije, ali i za subvencionisanje otvaranja prostora za skladištenje. Crveni krst Srbije svake godine pruža mogućnost deci iz ekonomsko-socijalno ugroženih porodica da 10-dnevni odmor provedu u odmaralištu Crvenog krsta Srbije u Baušićima. Ove godine prvi put su u kamp otišla i deca iz Staropazovačke opštine zajedno sa decom iz hraniteljskih porodica. Odmor za decu koja možda nikako drugačije ne mogu videti more zbog loše imovinske situacije obezbeđuje Crveni krst Srbije uz pomoć sponzora, ali i iz budžeta Republike Srbije. Mališanima iz cele Srbije u odmaralištu Crvenog krsta u Baošićima pored Herceg Novog pridružila su se prvi put i deca iz Staropazovačke opštine. Očekujem da će biti super i mislim da će se lepo provesti. Crveni krst Stara Pazova, zahvaljujući Crvenom krstu Srbije i opštini Stara Pazova, omogućio je deci i socijalno-ekonomski ugroženih porodica da provedu leto na moru. U organizaciji Crvenog krsta Srbije traje to više godina. Taj objekat je, ja sad ne znam tačno kada je izgrađen, ali dugo godina već traje. Međutim, Stara Pazova, opština Stara Pazova nije uzimala tako ovoliko učešće kao sad ove godine. Kažem, mi ćemo se truditi za sledeće godine to još, još više obuhvatimo, da pokušamo sve kategorije da obuhvatimo. Zajedno sa decom i socijalno ugroženih porodica preko Centra za socijalni rad otputovala su i deca iz hraniteljskih porodica. Njihov put i boravak finansira Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Neki od njih prvi put će da vide more, ali nikako ne bi trebalo da to bude i poslednji. Ja mislim da su ova deca to zaslužila i zahvaljujući Crvenom krstu i našoj opštini ja i ministarstvu, ja se nadam da će ovo postati praksa, tradicija, da omogućimo i toj deci da vide, dožive i da budu na moru. Pored uživanja u moru i suncu, deca će u odmaralištu i naučiti dosta korisnih stvari. Što znači da će oni tamo imati niz aktivnosti, od edukativnih radionica, kreativnih radionica, korišćenja biblioteke, škole plivanja koja će biti tamo organizovana za decu neplivače i naravno do onog najlepšeg dela za njih, to je druženje i zabava. Ova prva grupa od 44 dece od 6 do 14 godina sa kojom su otputovala i dva stručna radnika Centra za socijalni rad i nekoliko hranitelja, boravit će u Baošićima do 17. jula kada će na more otputovati još 25 dece i socijalno ugroženih porodica sa teritorije Staropazovačke opštine. U
toku ovog vikenda u Đetvi u Slovačkoj Republici održavaju se 52. folklorne svečanosti, jedna od najpoznatijih manifestacija muzike i narodne tradicije ne samo u Slovačkoj, već i u Evropi. Na svečanostima u Đetvi učestvuje i nekoliko kolektiva i pojedinaca iz Srbije, kako u programu u okviru Nedelje Slovaka u dijaspori, tako i na vašaru tradicionalnih zanata i jela. Tradiciju pazovačkih Slovaka i gastronomiju ove sredine prezentuju članice Udruženja pazovačkih žena, društva Janko Čmelik. Vest iz sporta, fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca i Dunava iz Starih Banovaca počeli su pripreme za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina. U obe ekipe ima dosta promjena u igračkom kadru, pa će treneri Dragan Stevanović i Goran Dragoljić uz igrače koji su ostali i Novajlije koji pristignu morati da stvaraju novi tim. Dunav je već odigrao i prijateljsku utakmicu protiv novog člana Superlige Zemuna i poražen je kod kuće sa 6-0. Danas će pripreme početi i fudbaleri Podunavca iz Belegiša, a prozivku će izvršiti novi trener. Nenad Kovačević, nekadašnji fudbaler Crvene zvezde, kome će to biti trenerski debi. On će na klupi zameniti Dragana Macuru, trener Jedinstva iz Stare Pazove, Milan Vujasin i novi trener Radničkog iz Nove Pazove, Darko Tešanović. Prozivku igrača izvršit će u ponedeljak. U većini mesta u Srbiji će do 12. jula biti veoma visoke temperature, ponegde i do 40 stepeni, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje Vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.